Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas da će prosveta i obrazovanje i dalje biti prioritet vlade, ali da bi bilo neozbiljno da u ovom trenutku govori o procentu povećanja plata zaposlenih u prosveti. Što se tiče povećanja plata prosveti, pokazali smo godinama iza nas da je prosveta apsolutni prioritet i u mom ekspozeu i u svemu što smo nakon toga radili. Nedvosmisleno je jasno da su prosveta i obrazovanje prioritet, rekla je Brnabić upitana o zahtevu da se plate u prosveti do kraja godine povećaju dva puta po 10%. Navela je da je od uvođenja mera fiskalne konsolidacije 2014. godine prosveta imala najveće povećanje plata, koje je kumulativno iznosilo 20%. Nastavit ćemo da idemo tim putem. Prosveta će nastaviti da bude prioritet i u ovom trenutku potpuno bi bilo neozbiljno da pričamo o procentima, ali također ono što je nama važno da idemo dalje u reformi sistema plata i da nagrađujemo ljude po kvalitetu posla koji obavljaju i učinku, kaže Brnabić. To je ističe ona reforma od koje nećemo odustati. Za više od polovine građana u radu javne uprave najvažnije je delotvornost, efikasnost, odnos zaposlenih je na drugom mestu, dok svaki drugi građanin ne zna kome da se obrati u slučaju da su mu prava uskraćena. To su samo neki od parametara iz sive knjige i javnih usluga koja je objavljena danas, a nastala je kao rezultat dvogodišnjeg projekta partnerstvom do javne uprave u organizaciji Evropskog pokreta u Srbiji Centra za evropske politike u saradnju sa 12 partnera i podršku Američke agencije za međunarodnu razvoj. Projekat je obuhvatio oblasti zdravstva, tačnije pružanja usluga u zdravstvenim institucijama, unutrašnjih poslova i obrazovanja, a njegov cilj je da pruži preporuke za unapređenje pružanja javnih usluga, kao i da državne institucije kroz civilno društvo čuju stavove građana o radu ustanova čije usluge svakodnevno koristi. Prosječna bruto zarada obračunata za februar 2018. godine iznosila je 66.084 dinara, dok je prosječna zarada bez poreza i doprinosa, odnosno neto zarada, iznosila 47.819 dinara, saopštio je Republički zavod za statistiku Srbije. U odnosu na isti mjesec prethodne godine, prosječna bruto zarada nominalno je veća za 5,6%, a realna za 4%, dok je prosječna neto zarada veća za 6% nominalno, a za 4,4% realno. U odnosu na prethodni mjesec, prosječna bruto i neto zarada nominalno je manja za 4,5%, a realno za 4,8%. Medijalna bruto zarada iznosila je 51.702 dinara, dok je medijalna neto zarada iznosila 37.610 dinara. Prosečna neto zarada za februar 2018. godine iznosila je 404 evra, dok je za februar 2017. iznosila 364 evra. Savet za bezbednost u saobraćaju opštine Stara Pazova u saradnji sa policijskom stanicom u Staroj Pazovi, Staropazovačkim domom zdravlja i Crvenim krstom organizuje pokaznu vežbu povodom obeležavanja nedelje bezbednosti dece na putevima sutra na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi sa početkom u 10 časova. Novi muzički festival pod nazivom Pazovizija biće održan sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 19 časova. Festival je takmičarskog karaktera. Pobednik će predstavljati opštinu Stara Pazova u Republici Slovačkoj na manifestaciji Dani Stare Pazove u Bratislavi. U okviru festivala takmičarske grupe predstavit će se sa po dve kompozicije, jednom pesmom narodne muzike i jednom pesmom pop ili rock muzike. Po sloganom Data krv život znači, u četvrtak će u Staroj Pazovi biti akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. Transfuziološki autobus će se u vremenskom periodu od 8 do 14 časova nalaziti na platovu ispred zgrade opštine. Ovo je prva od prolećno-letnjih akcija, tako da će do jeseni svakog posljednjeg četvrtka u mesecu Transfuzio mobil instituta za transfuziju krvi dolaziti u centar Stare Pazove. Srpski teniser Dušan Lajović eliminisan je u drugom kolu turnira u Barceloni pošto je izgubio od iskusnog Španca Feliciana Lopeza sa 6-4, 2-6, 6-4. Turnir u Barceloni igra se za nagradni fond od preko 2,5 miliona evra. Sutra nas očekuje nastavak vrućina sa temperaturom iznad prosečnih za ovo doba godine. Jutarnja 17, maksimalna dnevna 27 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.